Odbornici Sandžačke demokratske partije na današnjem zasjedanju Skupštine Novog Pazara izneli su niz dokaza koji ukazuju na pljačku u islamskoj zajednici u Srbiji. Odgovarajući na primetbe opozicije da se iz gradskog budžeta ne izdvajaju nikakva sredstva za potrebe islamske zajednice u Srbiji, šef odborničke grupe za Evropski i Novi Pazar, Muamer Bačevac, je rekao da niko nema nameru da ruši islamsku zajednicu, ali da ona jeste taoc jednog čoveka. U prilog tome, Bačevac je iznao dokaze o vlasništvu parcela na kojima se grade institucije islamske zajednice. Ovdje ima ljudi čiji su djedovi i pradedovi na svim stranama učestvovali i baštine i grade to islamsku zajednicu. I mi je nećemo dati. Nemojte da mislite, niko neće da ruši islamsku zajednicu. Ali, nažalost, ona jeste taoc jednog čoveka, gospodina Zukorlića, koji prevodi na svoje lično ime neke institucije. Evo ja imam ovde, da vam pokažem šta se dešava sa nečim čim se on značajno hvalio. Naime, on je pompezno najavljivao i pričao kako njemu ljudi veruju u dijaspori, kako on sakuplja velike svote novca i počeo da gradi školu Kur'ana. Evo, to je ova slika ovde, gospodo. Školu Kur'ana koja se nalazi, svi znate, gde? Evo, svi da pogledate. To je škola Kur'ana koja je dograđena u džamiju, koja je vlasništvo islamske zajednice. Sa njene zadnje strane gradi se potporni zid koji su gradili uglavnom ljudi koji tu rade, pomažu, preskaču, to je adet nas, Bošnjaka. Međutim, ovaj potporni zid, po procenama stručnjaka, ne gradi se zbog džamije, nego zbog ove ovde kuće, koja je vlasništvo Muhameda Zukorlića, vodi se jedan kroz jedan na njega. Sad ću ja da vam pokažem dokument. No, da vam pokažem kakva je strašna stvar i zašto mi imamo sumnju u trošenje tih novaca. Evo vam ih ovde parcele. Ova ovde parcela pod brojem 752 pripada islamskoj zajednici. Na njoj je napravljena džamija. Međutim, ova ovde parcela, 748, kupljena je od strane islamske zajednice da se gradi ova škola Kur'ana. I ljudi su, i tamo imam izjave njihove, evo ih ovde, pošto je prekršajni sud izlazio i neki ljudi su dali izjave da su oni to prodavali islamskoj zajednici. Izvođači ovih radova takođe navode da su to radili u ime islamske zajednice. Evo mi sve parcele. Evo gospodin građevinski inspektor Latifović Hajro navodi imena i prezimena ko je sve učestvovao u gradnju toga i pomagao gradnju toga. Međutim, nažalost, svih nas, pogotovo vas koji radite tamo u islamskoj zajednici, evo vam dokaza šta se čini. U posjedovnim listovima koje mi imamo iz katastra, jedan kroz jedan ova parcela na kojoj se gradi škola Kur'ana vodi se na Muhameda Zukorlića. Evo vam, gospodo, dokaz. Ja ne znam šta, o čemu hoćete mi da pričamo. Ljudi, ovo je strašna zloupotreba. Ovo je zloupotreba otimanje objekta islamske zajednice. Ne znam kako to odjednom preko noći škola Kur'ana, objekat koji ne znamo na šta će da liči, on danas se vodi na Muhameda Zukorlića. Evo vam, katastarski list. I još druga parcela, i ona je diskutabilna, na kojoj on pravi onu kuću sa nekim kao zamak neki, to se isto vodi na njega i tu je rađen ovaj potporni zid. Nema potrebe da se vi isturate da ste branioci islamske zajednice. Niti vas ljudi identifikuju s njom, niti imate istorijske, niti porodične veze sa njom. Ono što sad radite nije dobro za sve nas. Gdje je vama 4 miliona eura iz gradskog budžeta koje ste predvidjeli, koje ste usvojili i koji su vam danas manjak, gospodo draga, u ovom rebalansu? A to, ko pravi, šta pravi, sačekajte dok se sve završi pa ćete vidjeti. Neko vakufi škole Kur'ana, neko islamske fakultete, a neko otima i trotoare. I skupljuju se pare. To se pravi. I to u toku izborne kampanje koriste. Da bi prije nekoliko meseci sa islamske zajednice vakuf preveden na Muhameda Zukorlića. Pa to je lopovluk. To je kriminal. Prema tome, ovde, snimajte kamere. Tužilaštvo. Da i sram bude, ja sam prošli put izneo otvorene lopovluke. I tužioci ovde obavezno bude u emisiji
i na vašoj i na njihovoj, da nas pozovu da damo argumente o lopavuku. I nije samo ovde ovo u pitanju. Na više mjesta je u pitanju organizovani kriminal i prisvajanje, prebacivanje na Muftije Fondacije Vakufe i na svoje ime, svojeg brata i tako dalje. I ovdje, o kojem mi da pričamo sad? Odvajam se stavovima. Ma vamo su puna usta i stomaci. Ali ovdje u pitanju, opet ponavljam, šef organizovane kriminalne grupe je Zukorlić Muamer. Ovdje nema šanse da prođe, da bude on srpski Kadirov. Nema šanse. To građani neće dati, to ne ide u prilog ni Bošnjacima, ni Srbima. I oni što će to iz Beograda uraditi, to nema šanse. Imamo nas i jasne dokumentata o krađi vakufske imovine. Hvala vam na ovim slikama. Stvarno, mašala za ovu školu Kur'ana, napreduje lijepo, napreduje perfektno. Ja se ubeđujem da ćete nam poslije ovoga omogućiti da naši građani još brže uvakufe sebe i da ova zgrada, ako Bog da, izađe što prije u onom svjetlu u kom je projektom zamišljena. Uvaženi moji sugrađani i odbornici, ova parcela se vodi na Muhameda Zukorlića, brata. Jel vam nešto nije jasno? Na Muhameda Zukorlića, brata, ljudi su uvakufili ovoj islamskoj zajednici. Ljudi daju po dijaspori pare za islamsku zajednicu, za školu Kur'ana. Ovo se vodi na Muhameda Zukorlića. Šta dalje da vam ja pričam? Šta vam nije jasno u tome? Opširnije o ovome, ali i o ostalim temama sa skupštinskog zasedanja, emitovat ćemo naknadno na našem programu.